الله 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 الله. ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم ما بعد، mi smo došli do 237. ajeta kojim uzvišeni Allah azzurđel kaže: وَإِن طَلَّقْتُمُهُنَّ مِنْ قَبْلِ أَن تَمَسُّهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَإِن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Ako ih razvedete prije nego što sa njima u bračni život stupite, a već ste im njihove vjenčane darove odredili, pa pola onoga što ste odredili, osim ako se odreknu ili se odrekne onaj koji odlučuje o sklapanju braka, a da oprostite i da se odreknete, to je preče i bolje. To je bliže bogobojaznosti. I nemojte zaboraviti dobročinstvo među vama. Zaista uzvišeni Allah zna ono i vidi ono što radite. Ovaj ajet došao je, ako možemo kazati, nasuprot njemu prethodnog ajeta. U smislu čega? Vjenčanog dara ili otpremnine. Pretom smo spominjali da žena koja je razvedena prije određivanja vjenčanog dara, njoj ne pripada šta? Znači, nema pravo na mehr po jednoglasnom mišljenju učenjaka, nego ima pravo na otpremninu. A u ovom ajetu se ovdje spominje žena koja je razvedena, koju je muž razveo, ali joj je prethodno odredio šta? Vjenčani dar, a nije došlo do intimnog odnosa. Pa se spominje ovdje, znači, koliko joj pripada. Ako ih razvedete. Šta ako ih? Vezano je za prethodni ajet. Nema smetnje, nema grija ako to učinite. Pa je ovaj došao sa veznikom vau. Znači, veže se za ono što je bilo šta? Prije toga. Jer dok je došao vau, ovdje kao veznik, znači mora biti vezan je za, a mora onda biti značenje. A značenje je šta? Nema smetnje, nema grija, već lađunaha, kao što su spominjali, imam Šaltibi, jer su ovdje djelali muafakat, uzeo sve gdje je u Kur'anu spomenut džunah. I on je tu riječ analizirao i kaže značenje te riječi jeste nema grijeha. Pa je dozvoljeno, znači, da je razvede, shodno tome da li je razvod šta, osnova za razvod, da li je da je to dozvoljeno ili je šta? Ili je zabranjeno? Govorili smo o tome prošli put, je li tako? Nema grijeha ako ih razvedete prije što sa njima u bračni odnos stupite, a već ste im njihove vjenčane darove odredili, u tom slučaju pripada je koliko? Polovina od onoga što je određeno. Naravno, učinjaci razilaze u vezi s ovim ajetom, pa jedni kažu, a ajetom je izuzeta žena koja je dobila razvod braka prije intimnog odnosa iz propisa otpremnine. U slučaju da je šta? Određen vjenčani dar. Ako je određen vjenčani dar, njoj ne pripada šta? Otpremnina, nego joj pripada pola onoga što je određeno. Naravno, neki učinjaci kažu, ne, ovaj ajet je dokinuo ajet u suri Al-Hazabi, drugi kažu da je dokinuo njemu prethodni ajet, kako kažu imam Ibn Musejbi, kako kaže Katada. Međutim, nisu to jaka mišljenja. Nisu jaka mišljenja iz razloga što se ova značenja mogu uskladiti, mogu se pomiriti. A gdje god se mogu dva argumenta pomiriti, to je preče
i bolje je nego pristupati traženju dokinutog i dokidajućeg argumenta, zato što dokidanjem jednog argumenta na neki način, ne na neki način, nego stavljamo ga van snage. Rad po njemu je da ga smatramo dokinutim i da ne radimo shodno njegovom značenju. Ali je pomirenjem argumenata daje se pravo i jednoj i drugoj strani potpunosti. I zato prvo gdje se kada dođu na oko, znači prividno, je li oni suprotni argumenti, oni se trebaju se prvo pomiriti ako je postoji ta mogućnost. Pa je ovdje znači izuzeta žena koja je imala znači koja je zaključila znači bračni ugovor, nije došla do bračnog života, a određeni već prethodno vjenčani dar njoj pripada znači polovina. Naravno, neki učenjaci na čelu sa Ebu Seurom kažu nije to značenje. Kažu muta je dozvoljen, jel brak muta dozvoljen na muslimanima? Nije, zabranjen. A muta je dozvoljen na hađu. To je temeto. U redu. Hađu temeto. U knjigama se kaže muta. Neki su kazali, kaže, ashabi, mi smo, kaže, činili muta na hađu. Ja Allah. Pa nije to muta, to nije brak muta, to je temeto. Obavljanje hađa i umre šta? Spojeno. Ne spojeno, nego razdvojeno. Ali u jednom putovanju. I ovdje je muta. Misli se na šta? Na otpremninu. Pa moraš znati kad spominje muta, u kom se kontekst spomenuo. Šta znači to? Pa otpremnina legitimna, muta na hađu je legitiman u smislu obreda, ali nije muta brak dozvoljen. Je tako? To je bilo dozvoljeno jedno vrijeme, pa je nakon toga, je tako, dokinuto. Kaže Ebu Seur, ženama koje su razvedene prije bračnog odnosa, a određeni vjenčani dar, i njima, kaže, pripada ovaj muta isto. Uz šta? Uz još pola vjenčanog dara. Međutim, nije to jako mišljenje. Kazali smo da je muta za žene šta? Koje su razvedene, a nisu imale određeni vjenčani dar. A ako su imale određeni vjenčani dar, tada ima, znači što je pripada, to je pola onoga što je određeno. I to je ispravnije. I to je ispravno. Fenistu mafaratum, pola od onoga što ste odredili. Pola znači kome? Ženi, a pola? Mužu. On zadržava polovinu. On zadržava šta? Polovinu. Pazite ovdje preciznosti kuranskog jezika. Kaže se, a ako ih razvedete prije intimnog odnosa, a odredili ste im vjenčani dar, fenis, pa pola od određenog. Pa pola od određenog. Nije rečeno dajte im pola, pa pola od određenog. I nije rekao njima pripada pola, ne, nego pola od šta pola od određenog. Značenje je pripada im šta pola od određenog. A zašto se kaže pa pola od određenog? A nije rečeno pripada im, dajte im, nema toga. Da podstakne da oprostite. Da se podstakne na oprost koji se spominje šta u. Jer kad kažeš njima pripada, onda je oprost teži. Nego kaže pa pola od određenog. Odmah je znači to dušu tjera, nije njoj pripisano to što joj pripada, pa je podstiče da oprosti, a vidjet ćemo taj oprost koga se tiče, ali se tiče žene ili muža ili staratelja i tako dalje. Uglavnom, došao je ajet u kontekstu u kome podstiče na ovaj drugi dio, osim ako oproste. Jer da je rečeno njoj pripada pola, njeno pravo je pola i tako da je rečeno, to je već, to ne nosi taj smisao oprosta koji bi imalo u ovom slučaju. Pa pola od određenog. Dobro. Islamski učenjaci razilaze, čovjek se oženio. Osamio se sa ženom. I razveo je u tom
znači nije bilo bračnog života među njima, ali je bilo osamljivanje. Postojala je mogućnost bračnog života, ali se to nije desilo, nego samo samila. Šta je u tom slučaju po pitanju njenog mehra? Kažu učenjaci Kufe, ima Malik, da joj pripada cijeli mehr. I oslanjuju se pri tome na izjavu Ibn Mesuda, koji je rekao, radijallahu anhu, kaže da su četiri pravedna vladara presudili da kada dođe do zatvaranja vrata ili spuštanja zavjese, to je simbolika zašto? Za osamljivanje. Zatvorena vrata, spuštena, nisu se oni osamili ako stoje ispred džamije i dvoje pričaju. Jel' tako? Sjede u kući, može i svako vidjeti ko prolazi, vrata otvorena. To nije osamljivanje. Nego vrata su zatvorena ili spuštene, kod njih su bile tako zastori, zavise, spušten zastor. Kaže, to se već tretira šta? Osamljivanje. A ako se osame, njoj pripada šta? Pa su gledali na mogućnost da dođe do intimnog kontakta među njima, a nisu gledali da li se to desilo ili šta. Ili se nije desilo. I kažu da su četiri pravedna vladara kazala da kada se zatvore vrata ili spuste zavjese, da ima pravo na nasljedstvo i da treba da ispoštuje iddet. A kaže autor, u tome se kontekst navodi hadis kod Darekutnija, kaže, spomenut ćemo ga u suri En-Nisa. Spomenut ćemo ga u suri En-Nisa i to je autor spomenuo u šestom tomu. Koji je hadis kod Darekutnija? Hadis su riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, men kešefe himare imraatin fe nazara ilaiha fe kad vođebe sadaku dehale biha ulem jedkul. Kaže, ko skine himar žene. Himar je pokrivač glave, mahrama. To je himar. Kod nas je himar ono što pokriva lice. To je pogrešno. To je pogrešan naziv. Himar, ono što pokriva lice, nikab. A himar je pokrivač glave. Tako je u šerijetu. Pa kaže ti čovjek, moja žena nosi himar, pa kaže, nije, ima razilaženje među ulemom. Ma ja, šta si ti dao himaru? Ajša kaže, la yakbelullahu salate ha'idin bi gajri himar. Allah ne prima namaz punoljetne žene bez himara. Šta znači himar? Pokrivaš glave. To je tako u šerijetu. Kaže, kada čovjek skine, znači vidi njeno stidno mjesto. A to je kosa. Jer to mora pokriti. I kaže, pogleda u nju, kaže, dužan je da joj isplati mehr. Imao sa njom intimni odnos ili ne. I hadis je jasan po tome pitanju. Hadis je jasan, ali nije vjerodostojan. Hadis je mursal. Pa je jasan, pa ne vrijedi, mora biti jasan i vjerodostojan. Pa je hadis daif. Autor, ovaj hadis koga je spomenuo, je daif. Imam Šafija kaže, ne pripadaju cijeli mehr. I kaže, nema pričeka ako nisu imali intimni odnos. Kaže Šurejh, u Kur'anu nema ni vrata, ni zavjese. Moći kazati, u Kur'anu nije spomenuto šta? Spomenuto je, ja imao intimni odnos, ja šta? Ja nije, a to vrata, zavjese, ništa. Kaže, to nije spomenuto u Kur'anu. Rahimahullahu ta'ala. Pa kaže, ako stupili u bračni život, ima pola mehra, ima cijeli mehr, ako nisu stupili, ima šta? Pola mehra, a to osamljivanje. Jako veliki broj učenjaka kaže, znači, da samo osamljivanje, da žena tim samim, znači, odvajanjem sa njim u prostoriju gdje može doći do intimnog odnosa, šta zaslužuje cijeli, jeli, mehr. Naravno, ovdje se misli da nema prepreke. Kakve prepreke? Da ona nije u hajzu. Ili da jedno od njih dvoje ne posti obavezni post. Ja ramazanski, ja napaštanje, ja post zavjeta, ja post iskupnine. U tom slučaju, smisao osamljivanja nije šta? Nije upotpunjen, ne može doći, postoji i to je zabranjeno. Tako, ne može prekidati dobro. Vađi post ne može prekinuti kada želi, nego dobro ni post može prekinuti. Onako je ciklusu ili ne može šta. Ili u postporođenom periodu ona se udala. Smo govorili da se može udati. Dok
Porodi se šta? Završava ko? Idet. I nakon toga uda se. I osam je se u tom periodu, ne vrijedi. Jer, znači, ne smije biti zapreka da dođe među njima, znači, do intimnog kontakta. I doćemo mi do ovoga pitanja posebno u suri Nisa u 21. ajetu, kod uzvišenja, Allah kaže, evo kad efba ba'dukum ila ba'd, a vi ste jedno sa drugim živjeli. Da će biti dodatno govora u vezi s ovim pitanjem. Ila en ja'fune au ja'fu alladhi bi'adihi uqdatun nikah. Osim da oprosti, da oprostite, ili da oprosti onaj koji odlučuje o zaključenju bračnog ugovora, o sklapanju braka, kako hoćete da kažem. Znači, značenje ovdje da žene oproste ono što im pripada. Da oproste svojim šta? Mužima. Da oprosti. I to je bliže čemu? Takvi. Bliže bogobojaznosti. Ona ima pravo na to, tačno, i ako uzme nikakav ukor ne zaslužuje, ali je čestitije za nju i bolje da šta? Da oprosti. Da mu to oprosti. Pa žena koja može odlučivati o sebi, koja je razborita, pametna, znači može da oprosti, jer o to je, mehr je čisto isključivo ženino pravo. Hak, nema pravo u tome, onaj staratelj nema ništa u tome. Ona kome da mužu nešto od toga, vrati mu, oprosti mu, da nešto, kome želi da, to je njen hak. Danas je u mnogim zemljama ugradi se tamo i amidžić se ugradi u mehr. Tako, mehr kad se postavlja, to se gleda svako. Šta bi ja sad trebao, mogu li bar od mehra da, je li tako, bar da lakiram auto, ako ništa, ako ne mogu novo kupiti. To je njen hak. Ma ako si rekao 100.000, to je opet, to sve ide njoj. Nema pravo niko ništa da uzme od toga. Pa ona ima pravo isto tako da što, šta? Da oprosti. Ima pravo, znači, da oprosti ako, jeli, ako je punoljetna i razumna i zrela, jeli, može raspolagati svojim imetkom, jel tako? Evo, jafu veledi bjedihi uktetun nikjah. Ili da oprosti onaj ko odlučuje o zaključenju ugovora. Ko je to? Muž. Baš tako se ulema razišla. Vi sledite ulemu? Jedni kažu da je to muž, drugi kažu da je. Jer u ajetu se kaže da oprosti onaj ko odlučuje o zaključenju braka. A oni jedan i drugi imaju učešća u tome. Dobro, na koga se odnosi ajet? Razilaženje među ulemom. Razilaženje među islamskim učenjacima. Darekutni je zabilježio rahimehullahu ta'ala od Džubeira ibn Mut'ima, rahimehullahu ta'ala, ashaba. To je ashab što je došao u Medinu i čuo poslanika, sa osam da uči suru Tur. Kaže, htjelo bi je srce poletiti iz grudi. Samo ga čuo kako uči jednu suru, ona primio islam. Kada je učio em holikum min gari šein, em halikum. Učio ajete koji govore o rububijetu. Da bi čovjeka doveli do uluhijeta. Preko rububijeta da dođeš do uluhijeta. Kada je čuo te ajete, kaže, htjelo mi je srce i grudi poletiti, pa je primio islam. Kod Buhari hadis. Džubeir ibn Mut'im je bio oženjen i razveo je ženu prije nego što je sa njom imao intimni odnos. Pa je poslao cijeli mehr. Sve i paru. Kaže, ja sam, kaže, preči o majetu. Ila jafu, a u jafu, a ledi i bjedi, uktetonik, ja kaže, ja sam preči da oprostim. Pa je protumačio da je onaj koji odlučuje o zaključenju braka ko? Muž. Da je to muž. Rahimehullahu ta'ala. I zabilježim vam Darekutni od Kutejbe ibn Sa'ida, od Abdullah ibn Nahije, od Amra ibn Šuajba, od oca, od djeda, od Abdullah ibn Amra ibn Asa, radijallahu anhuma, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, kaže, waliju uktatu nikjahi ezzauđ. Kaže, onaj ko odlučuje o zaključenju braka je muž. Ko odlučuje o zaključenju braka je, kaže, muž. Ovo je došlo lancem, ko? Amr ibn Šuajb, od oca, od djeda.
I ovaj lanac je izmorio islamski učenjake, muhadise. Stavio ju na velike muke. Pa smo govorili o melancu da je on šta? Šta smo kazali da je? Hasan. Ako je poslije toga do onoga koje je zabilježio hadis, ako može proći hadis, on ima dobar lanac prenosilaca. Tako rekao imam Zehebi i veliki broj učenjaka. Amr ibn Shuaib od oca od djeda, misle se od Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma, jeli, a to je enciklopedija hadisa bio, niko nema, nijedan ashab nema više hadisa od njega, pa nije Abu Hurajra. Samo što nije prenio ono što je imao. Jer on je jedini od ashaba imao sahifu, sahifetu sadika, u kojoj je pisao hadise poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I ovom lancu prenosilaca, Amr ibn Shuaib, od oca od djeda, ima Muslim je napisao posebnu knjigu. I napisao je Abdul Ghani ibn Sa'id al-Ezdi, napisao je i on knjigu. A su obade knjige izgubljene. Kao manuskripti, znači nisu nikako do nas došli. Šta smo kazali? Da Rekutni je zabilježio da je to ko? Muž. Muž je taj koji odlučuje o sklapanju, o zaključenju, znači braka. Međutim, ispravnije je da su ovo riječ Alije. Ovo nisu riječi poslanika, znaš što ovdje u lancu ima Abdullah ibn Lehija, on je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je hadis daif. Pa je hadis šta? Hadis daif, neispravo. Dobro. Vi kažete muž. Ovi što su rekli da je to muž. Muž daje ili uzima? Daje. Ko oprašta? Onaj koji daje ili onaj koji uzima? Koji uzima? To su učenjaci kazali, kako može biti muž? Može biti muž opet. Može biti muž. Zato što muževo je opraštanje šta? Da upotpuni, da da, baš tako. Da ne škrtari. To je njegov oprost s njegove strane. Ja sam rekao da toliko pripada i ja ti ga halalim. Ne. To je s njegove strane. A s njene strane je opraštanje ako je primila da vrati, a ako nije primila da ne traži. Znači, može biti s jedne, jeli, došlo je u hadisu Alije, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik rekao, kaže, doće vrijeme škrtarenja. Čovjek će kada je škrtariti i držati ono što je pri njemu, a uzvišeni Allah kaže وَلَا تَنْسَوْا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ, kaže nemojte zaboraviti dobročinstvo među vama. Ali taj hadis, ovaj, šejh Albani spomenuo u petom tomu svoji daif silsila, da je, kaže da je potpuno slab. Da je potpuno slab. I ovo da Rekutni mišljenje prenosi da je to ko? Muž. Prenosi to od Alije, od Ibnu Abasa, i od Saida, i od Musejba, i od drugi, i to je stav mnogih tabina, Tausa, Mujahida, Šabija, Seurija, i za odabroga Ebu Hanife, i imam Šafija. Šta oni kažu ovi učenjaci? Da je to ko? Pazite, ponekad dođe riječ, subhanallah, dođe ajet, nejasan. Nije precizno rečeno ko je i šta je. I to potroši ovaj vremena, ovaj u, jeli, da dođemo do pravog značenja. Druga skupina učenjaka kažu, ne, to je staratelj. Zašto? Ko je to rekao da je staratelj? To spominje da Rekuti od Ibn Abasa, isto je spominje od Ibrahima Nehaja, od Alkame, od Hasana, Tavusa se to spominje, Ibn Zinada, Rebije, Muhammeda, Ibn Hasane, Šeiba i drugi učenjaka. I to dobro ima Malik i Šafija, to dobro Šafija po starom mezhebu. Kažu da se to odnosi da čovjek može oprostiti mehr, staratelj udao je svoju kćerku i on može ima pravo šta da oprosti. Kako dokazuju? Kažu, uzvišeni Allah azza džalla na početku ovdje kaže šta? Šta je rekao? A ako ih razvedete, prije nego sa njima u intimni život stupite, a već ste im vjenčane darove šta? Odredili, onda im pripada šta? Pola. Kome se uzvišeni Allah to obraća? Može. Fino. Potom kaže, osim ako oproste, ko? Žene. Potom se obraća
starateljima, pa kaže šta? Ili da oproste oni koji odlučuju o zaključenju ugovora. Pa kaže, ovdje su zvišeni u prvom dijelu, ajde obraća kome? Muževima, drugi dio žena, a treći dio vezan za koga? Za staratelj. Treći dio vezan za staratelj. Jer, kažu, nije svaka žena u stanju da oprosti, poneka žena da raspolaže racionalno svojim imetkom, pa neće, jel tako, ne gleda svoju korist koju bi trebala da gleda i tako dalje, pa kaže onda ima staratelj pravo da umjesto nje da ako je razboriti, ako je pametan, jel tako, da odluči. U svakom slučaju, mnogi sučinjaci kazali da se ovo odnosi na muža. Se odnosi na muža i na ženu. Da je oprost s njihove strane. A ne treba biti oprost sa strane koga? Staratelj. To ima svoje mjesto. Međutim, ostaje uvijek pitanje mogućnosti, jel tako, ovaj, značenja, jel, značenja ajet. O entafu akrabuli tako. A da oprostite, to je preče bogobojaznosti. Kaže Ibn Abbas, ovdje su uzvišeni Allah obraća mužima i ženama. S jedne i s druge strane, znači da se oprosti, to je preče bogobojaznosti, pa ko preteče prije toga. Nemojte zaboraviti dobročinstvo među vama, kaže Mujahid, da upotpuniš potpuni mehr. A kaže da žena ostavi polovinu koja je šta? Vi ste dogovorili, ti ako pošalješ polovinu, to je ono što si dužan. To moraš. I to nije, to nije dobročinstvo, to je obaveza tvoja. A dobročinstvo je šta da daš? Sve što si. A njeno od nje je dobročinstvo strani da to se vrati. Tako. To je teorija. Teorija, je li tako? Teorija koja bi trebala biti primijena u praksu. A bojim se da u praksi toga malo. Potom kaže uzvišen Allah azzawajal, jer problem je u tome što je lahko slušati kuranske naredbe i hadijske naredbe, a to je teško u životu primijeniti. Praksi. Nemojte da vas navede mržnja prema jednom narodu da nepravedni budete. Ma kad nekoga mrziš i prezireš, on ne može uraditi dobro djelo, nikako. Ti njemu moraš u tom dobro djelu iskopati mahan. Jer više nije pitanje djela, nego pitanje ko je uradio to djelo. Kaže uzvišeni Allah dželle dalje, u 238. ajet kaže Hafidhu ala salavati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. I pazite na vaše namaze i na srednji namaz i pred Allahom ponizno stojite. U ovom ajetu uzvišeni Allah zađe naređuje da se čuvaju namazi. A posebna analiza zašto se u ajetima koji govore o talaku, o razvodu, spominju namazi. To je za posebne analize. Posle ovoga ajeta, opet nakon toga se nastavlja govoriti šta? O istoj tematici. Zašto jedna tematika ide i spomene se druga tematika, pa se nastavi i vrati se na prvu tematiku. I čudno što kada čovjek sluša kuranske ajete, neće mu ovo odudarati od konteksta u kome se spominje. Tebi čovjek priča, vidi ovaj. Na radnom mjestu imam kolegu i pričati i samo jedan put prekinuo tu priču, kaže, ove godine kad sam bio na mini na hađu, desilo mi se nešto čudno. I opet se vrati i priča o kolegi radnom. Ti ćeš ga početi mjeriti, jel tako? Kazat ćeš, ja se nije dobro naspavao, ja. Nepovezano priča. U Kur'anu nailazite na tematike različite, prepliću se s jedne tematike, ajeti prelaze na drugu, nikada nećeš primijeti da ima taj prelaz i da ti ušpara. To je ono što je jednostavno bunilo mušrike, nisu mogli pojmiti kakav je to govor. Pa su govorili sihr. Opsihrio nas je nečim, da ne možemo to. Ovdje uzvišeni Allah spominje da se paze na namazi. U ajetima koji govore o talaku. Kaže Zaid ibn Arkam, kako bilježi Buhari Muslim, kaže, mi smo u prvo vrijeme, kaže, pričalo namazu. Čovjek kaže, došao u namaz, pored čovjeka, i dok poslanik uči, on razgovara sa njim. Šta si, kako si? Mogu se pitati, može. Kaže, pa je Allah uzvišeni objavio u okumu lillahi kanitin i pred Allahom ponizno stojite, kaže, pa nam je naređeno da, kaže, ovaj, da šutimo
u namazu i zabranjeno nam da pričamo. Pa jedno vrijeme što je bilo dozvoljeno, se govori u namazu. I pazite na namaze. Pazite na namaze, čuvajte ih u njihovim namaskim vremenima. Obavljajte ruknove namaza onako kako treba da se obavljaju. Nemojte žuriti s vašim namazima. Pazite na njih. Hafidhullah salavat. Mi smo muslimani poraženi iznutra prije što smo poraženi izvana. Sami smo sebe porazili, poraz smo sami sebi, znači učinili time što smo zanemarili namaz. Danas muslimanska društva, koliko muslimana klanja u jednom društvu redovno? Statistika, procentualna, da ih je 20%, to je jako malo. A pitanje ima li i 10% od 20%? To je koliko? 2%. Pitanje ima li 2, 3, 4, 5%? Koliko ima? Ne znam, to je nagađanje. Da je 50%, bela je kad 50% društva ostavi namaz. A pitanje je da li ima muslimansko društvo danas da 50% ljudi klanja redovno 5 vakata namaz. Veliko pitanje. Tako da je taj poraz i u društvu koje ostavi namaz, ne može očekivati nikakva hajra. Nema hajra u tom društvu. Može samo očekivati zlo. Zlo i gore od toga. I ono se kaže hafizu. Hafizu, došlo je naredba koja rezultira trajnim obavljanjem namaza. Da to čovjek stalno čini. Kaže, Ibn Abbas u komentaru ajeta Okeana je buhuma saliha, a njihov otac je bio dobar čovjek. Kaže, otac koga? Jetima, dječaka. Njihov otac je bio dobar čovjek, pa je Allah sačuvao šta zbog? Zbog babe. Kažu neki mufesirinu njih Ibn Abbas, kaže, između ti dječaka i babe njihovog je sedam koljena. Sedam generacija. Misli se na babu u šerijatskom smislu, a babo je svaki čovjek koji je bio razlogom rođenja određenog čovjeka, taman bio tamo negdje 10. koljeno. Kao i majka. To je otac. Znači njihov tamo neki pradedo u sedma generacija, kažu, bio je dobar čovjek. Pa je Allah sačuvao koga? Dječak je zbog. I kaže, šta je ovdje interesantno u ajetu, kaže Ibn Abbas, to od njega spominje, koliko sećam, imam Ibn Mubarek u svom djelu Zuhud. Kaže, Allah kaže, i njihov otac je bio dobar čovjek, ali spominje da su oni bili dobri. Uopće spominje da su oni bili dobri. Oni su bili ništa, o njima se ne priča, nego spominje dobrota koga. Pa preče je bilo da spominje da su oni bili šta dobri, jel tako? Svaki je čovjek, jel tako, on je prvenstveno sebi koristi. I čovjeku pripada samo ono što uradi. Ti što sebi uradi, što prvenstveno tebi koristi. Ne, kaže, njegov otac je bio dobar čovjek. Said ibn Musaib, kada bi klanjao ponekad u namazu, kaže, klanjam, pa se sjetim, kaže, svog djeta, kaže, pa produžim namaz. Odoljim namaz, kaže, da mi Allah sačuva moje dijete, zbog moga šta? Zbog moga namaza. Kaže, Muhammed ibn Mulkedir, kaže, Allah sačuva, kaže, čovjeka njegovim namazom, kad je sačuva njegovo dijete i njegovo unuče, i kad je sačuva njegovo cijelo pleme. Jedan dobar, može Allah se milovati cijelim svim tim ljudima, drugima koji nisu dobri, zbog šta? Zbog jedne, jeli, osobe. Pa su ljudi čuvaju namaz, a namaz čuva njih. Ti paziš na namaz, a namaz čuva tebe. Kako te čuva? Uzvišeni Allah kaže inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Namaz odvraća čovjeka od nemorala i od ružnih djela. Pa ti paziš na namaz, a namaz čuva te.
utlu ma uhije ilajke min il kitabi wa akimisale. Čitaj ono što ti se objavljuje od knjige i obavljaj namaz, zaista namaz čovjeka štiti šta? Od nemora ružnih djela. Pa ljudi pazi na namaz, namaz pazi na njih, i tako opet se korist vraćanjima samima. Ali da taj namaz znači bude obavljen na način kako je propisan. Pazite na namaz. Ovdje posebno uzvišen Allah spominje srednji namaz. Spominje između namaza, posebno srednji namaz. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Ahzab. I kada smo mi, kaže, uzeli od tebe obećanje, uzeli od poslanika, od vjerovjesnika obećanje, i od tebe, i od Nuha, i Ibrahima, i Musa, i Isa, od vjerovjesnika potom spominje šta? Skupinu njih po imenu. To kažu učenjaci, spominjanje posebnog poslije općeg. Komentatori Kur'ana to tako spominju. Zikru el hasibad el am. Spominjanje posebnog poslije općeg. Fihima fakihetun wa nahlun wa rumman. U džennetima ima voća. Ima palmi i ima nara. Je li tako? Pa je to sve voće. Opet se vraća na što? Na osnovno značenje. Ali se ponekad spomene nešto posebno zbog, tako i ovdje. Pazite na namaze. Dobro, je li obuhaćen srednji namaz tim namazima? Definitivno. Pa se spominje, znači da se pazi na posebno srednji namaz. Međutim, veliko je razilaženje koji je to srednji namaz. O kom namazu je riječ? Imam Kurtobi kaže ovdje ima 10 mišljenja. Naprotiv, ima više mišljenja. Imam Dimijati, ima knjigu koja zove Kešful Gita an Salat al-Wusta. Spomenuo je 19 mišljenja u vezi s ovim pitanjem. A Ibn Hadžer je dodao još jedno, 20. Pa 20 mišljenja ima koji je to srednji namaz. Tega, pa dobro, ima ih 5, kako može sad biti 20 mišljenja? Otkud 20 mišljenja? Razilaženje znači veliko među učenjacima. Dobro, jesu li ashabi znali koji je srednji namaz? Kad im se kaže obavljajte, pazite namaze i srednji namaz posebno. Pa znali su ashabi taj namaz. Da ga nisu znali, pitali. Oko Allahov poslanika, naređeni mi namaz. Koji je srednji namaz? O kome namaz trebam? Pa su znali, to su znali i teško je pretpostaviti da ashabi nisu znali koji je srednji namaz. Ili svako od njih razumio na svoj način, ili je bilo nešto poznato među skupinom ashaba. Pa ćemo doći do toga, jer ovo znači, spomenut ću ovih 10 mišljenja koje je spomenuo autor. Nećemo izlaziti van toga, što je spomenuo vam Dimijati, još dodatno možemo i samo nabrojati kao mišljenja, nije problem. Ali spomenut ću ova mišljenja koja je autor spominjao u svome tefsiru. Kad se kaže srednji namaz, razilaženje je problem odakle da počnemo brojati. Odakle ćemo početi pa da dođemo do srednjeg. Pa jedna skupina učenjaka kažu srednji namaz je podne. Srednji namaz je šta? Podne. Jer je on u sredini dana. Dan počinje kada? Od akšama. Dan. Ne mislim na dan i noć, nego dan. Od zore. Do zalaska sunca. I sredina bude šta? Podne. Jer je tada sunce šta u zenitu. Kažu to je, mi smo govorili o tome, jel tako, ako sjećate na početku, tefsira smo govorili kada počinje šta? Dan. Tome smo opširno govorili mišljenje islamskih učenjaka, da li je to izlazak sunca, da li je to nastup zore, pa smo o tome opširno pričali.
A kažu, to je sredina, pa se broji, znači zato je on srednji namaz u tom smislu. I kažu, to je prvi namaz odakle koji je u islamu obavljen, jer je ta Džibril došao da pouči koga? Poslanika, poznatom hadisu, tako kada je poučavao poslanika sa osaname namaskim vremenima. I došlo Zejd ibn Sabita kod imama Ebu Davuda i kod imama Ahmeda da je rekao, kaže, srednji namaz je, i to kaže Ebu Sa'id al-Hudri, srednji namaz je, kažu, podne namaz. Najjači dokaz učenjaka koji kažu da to nije ikindija, jeste izjava Ajše u kojoj kaže, došlo je, obavljajte namaz, čuvajte namaze, i srednji namaz i ikindiju namaz. Pa je ikindija isključena iz čega? Iz srednjeg namaza. Kažu, ovaj namaz je bio težak za muslimane. Naporan, u smislu vrućine, žega velika. Kada je velika žega, onda je šta? Sunnet da se podne odgodi. Sunnet da se podne malo odgodi prema... Pa kažu, bilo naporan namaz za ljude zato što je bila velika vrućina u to vrijeme, pa je zbog toga posebne vrijednosti. Pa je uzvišen Allah objavio ajet, pazite dobro namaze i čuvajte taj namaz koji vam je šta? Težak. Koji vam je težak. Kaže Zejd, poslanik bi sa osam klanio, kaže podne namaz u vrijeme podnevske žege. I nije, kaže, bio jedan namaz teži ashabima od tog namaza, pa uzvišen Allah objavio ajet. Tako bilježi imam Ebu Davud s vjerodostojnim lancem prenosilaca. I, znači, to je mišljenje najpoznatije za Zejd ibn Sabita, da je to šta? Da je to podne. Imamo drugo da je to ikindija. A, dobro, ovaj u sredini dana. Šta je ikindija? Kažu, ikindija u sredini namaza. Prije nje imaju dva namaza, a posle nje imaju šta? Posle ikindija namaza imaju dva namaza. Ma, znači, prije imamo sabah, imamo podne, posle toga imamo akšam i jaciju. Pa je ikindija onda šta? U sredini. Pa ikindija u sredini. I to se prenosi od Alije to mišljenje, ili tako, od Ibn Omara, od Ebu Hureyre, Ebu Sejda al-Hudrija. Odabrali su ga hanefijski učenjaci. Ebu Hanife, isto tako, Ebu Jusuf i Muhammed. I to je mišljenje Šafije i većine sledbenika hadijske škole. Odabrali su to mišljenje, to je stavio mama Ahmed ibn Hanbala, Šehul Islama ibn Temije, mama Neovija prije njega, Ibn Kajima, Džumhura Tabina, kažu da se radi o kome? O ikindiji namazu. Odobro ga je Ibn al-Arabi al-Maliki, suprotno malikijskom mezabu, Ibn Atija al-Endelusi, isto su me tefsiru al-Muharrar al-Mu'jiz. Kad dobro ovo mišljenje, kaže, to je mišljenje većine učenjaka, kaže, i ja ga podržavam. Da je to šta? Da je ikindija. Da je to ikindija namaz. I navodze se hadis u vezi s tim, a najjasniji hadis je hadis Ibn Mesuda u kome je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže salatul vusta, salatul asr. Srednji namaz je ikindija namaz. To je zabilježio imam Tirmizi s vjerodostojnim lancem prenosilaca. A doćemo do, kad budemo odabirali prioritetne mišljenje, doćemo do nekih od hadisa koji su pored ovih spomenuti u vezi s ovim pitanjem. Imamo mišljenje da je to akšam. To je šta? Da je srednji namaz akšam. I to kaže Kubejse ibn Abi Duaib. To je njegovo mišljenje da se radi o akšam namazu. Dobro, što akšam namazu? Noći dan. Njime se završava dan, počinje se noći namaz. Kažu, on ima tri rekiata. Pa je u sredini između onih namaza koji imaju dva rekiata, sabaha i četvr rekiata namaza. Pa kažu, tu je u sredini, zato je srednji namaz. Zato je šta? Srednji namaz. I nema kraćenja na putu. Nemamo, kaže, kraćenja na putu, nego ostaje shodno svom broju rekiata. Čak je došlo, kaže, u hadisu Ajše se kaže,
najbolji namaz kod Allaha je akšam namaz. Allah nije oslobodio putnika, kaže ovoga namaza, misli se da može ga krati, ali tako? Kaže, sa njim je Allah završio dnevne namaze i počeo noćne namaze sa njim. Kaže, ko klanja dva rekiata, poslije akšama, Allah će mu sagraditi dvorac u džennetu. Ako klanja četiri posle toga, bit ćemo oprošteni grijesi za 20, odnosno za 40 godina. Ovaj hadis, ja nisam nigdje mogu naći u hadiskim zbirkama, ovako. Ali sam našao da imam Al-Iraqi rekao u svome dijelu Al-Mughni. On ima Al-Mughni, An-Haml al-Asfar, to je valorizacija hadisa Iyaw ul-Umiddin. Imam Iraqi nije mogao bolje dijelo uraditi i napisao od ovoga što je napisao, iako ima većih dijela i koristiji sa strane naučne, od toga što je valorizirao hadise Ihya ul-Umiddin. Jer knjiga Ihya ul-Umiddin je krajnje problematična. S više aspekata posmatra. Ima u njoj mnogo koristi, ali ima i mnogo onoga što je suprotno tome. Kaže, bilježi ga ovaj hadis, Ebul Walid, Yunus ibn Ubaydillah, el-Saffar, kaže u svome dijelu, Kitabu Sala. I bilježi ga, kaže, Tabarani u srednjem mođemu, kaže, u skraćenoj formi. I kaže da je daif. Rekao imam Iraqi da ovaj hadis daif, da nije ispravan. I namazi koji spominju posebno namazi poslije. Poslije akšama je došlo dva rekiata. To je sunnet. Pritvrđeni. A sve mimo toga, posebni namazi poslije akšama, nije to ništa vjerodostojno, to smo spominjali u podiču tamo. Hadise o tome možete pogledati. Pa je mišljenje, znači, a Kubejse radijallahu anhu wa rahimahu da je to akšam. Imamo mišljenje da je to jacija. Ona je srednji namaz. Između, negdje u srednji. Gdje je u sredini? Kažu između dva namaza koji se ne krate. Između akšama šta i? I sabah. Kažu i zato je srednji namaz. I u sredini je između dva. I kažu ovaj namaz je posebno težak za duše. Naravno u ljetnom periodu kada je kasno jacija, tako, da se dođe, a jaciju je pohvalno odgoditi do pola noći. Pa kažu teška, pa je uzvišen Allah posebno šta naglasio jaciju namaz ovim ajetom, da se posebno čuva i pazi na jaciju. Naravno, nema ko zastupa ovo mišljenje. Imam ne ovo spominje u svom dijelu Al-Međmu'a, spominje imam i ruku dame u Al-Mughni'u, ovo mišljenje, ali ne pripisuju ga nikome. Tako da, vjerovatno da se radi o nekakvom mišljenju koje je slabije, koje nije nešto bilo poznato među učenjacima. Uprotivno se spominje uvijek ko zastupa određeno mišljenje. Jer određeno mišljenju daje veliku težinu koga zastupa. Jedno mišljenje je odabrao jedan učenjak od tabiina ili posle njih, a drugo mišljenje odabrali učenjaci četiri pravne škole. Naravno da to daje težinu, da nije presudno, jer riječ učenjaka nisu izvor šerijata. Međutim, ovaj ima svoju, znači, težinu mišljenje shodno broju učenjaka koji su ga odabrali i koji su ga učenjaci odabrali. To svakako daje težinu, jeli, jednom mišljenju. Ali ne mora biti presudno u odabiru čega? Mišljenja. Ne mora biti presudno. Presudni su dokazi. Presudni su dokaz. Imamo mišljenje da je to sabah. Da je to šta? Sabah, znači pet dnevni namaza. Pet dnevni, znači, namaza, sve je šta? Srednji namaz. Dobro, gdje je on u sredini? Kaže, on je u sredini, on se klanja između dva namaza, između četiri namaza. Na dva se uči naglas, a na dva se uči u sebi. Podne i kindija u sebi, a akšam i jacija šta? Na glas. A kaže oni u sredini. Srednji namaz. Vidite da je srednji. Da je srednji namaz. I kaže zato što je bio težak namaz u vrijeme zime kad je hladno. S velike hladnoće. Teško tako izaći na namaz. A
ljeti težak namaz zato što je noć kratka. Nema spavanja. Nema spavanja. Pa je uzvišen Allah posebno naglasio šta? Ovaj namaz. Posebno ga, znači, naglasio i pazio, znači, rekao da se pazi na ovaj namaz. I to su odabrali Alija, radijallahu po jednom mišljenju, Ibn Abbas, to spominje ima Malik, ovaj, u svojoj muvati. I spominje to također, jel je od drugih. I spominje to Tirmizi od Ibn Omara, Ibn Abbasa i to je stavi mama Malika. To je stavi mama Malika. Da je to šta? Srednji namaz. Da je sabah srednji namaz i malikijski učenjaka. I to je pripisano imamu Šafi. To je pripisano imamu Šafi. Iako ispravno da li je, da je govorio da je to ikindija. Dobro. Oni dokazuju to ajetom u kojem uzvišeni Allah kaže, u istom ajetu kaže وَكُمُ لِلَّهِ كَانِتِينَ i pred Allahom ponizno stojite. Kanitin riječ kunut kažu nema kunut nego na sabah. I pred Allahom ponizno stojite. Kanitin kaže ovo je kunut, a kunut ima samo šta na sabah. Se jasno vidi da je riječ o čemu? O sabah namazu. Da je riječ o sabah namazu. Kaže Ebu Ređa, klanjao nam je Ibn Abbas, tako bilježi Mudžerir u svome tefsiru. Klanjao nam je Ibn Abbas, kaže u Basri sabah namaz. Kaže pa je učio kunut prije rukua. Kunut prije rukua. Iako se kunut uči ovaj, kod velikog broja učenjaka posle ruka Hanefije, kažu prije rukua. I to je ispravnije. Kunut na vitru se uči šta prije rukua. To je ispravnije, to je jače. Ali kunut koji se uči za neke nedaće koje pogode muslimane, na sabah namazu on se uči poslije rukua. I na ostali pet dnevni namaza, kako došlo kod imama Ahmeda. Kaže, uklanjao Ibn Abbas, kaže, pa učio kunut prije rukua, dignuti ruku, kaže, pa je rekao, kaže, ovaj namaz je, kaže, namaz na kome nam je Allah naredio da stojimo u njemu ponizno. Misleći na šta na sabah namaz. Misleći na sabah namaz, da je to srednji, jeli, namaz. A okunut ćemo posebno govoriti suri Ali Imran. U ajetu kome uzvišen Allah kaže lej se leke minel emri šeji, ništa od tebe ne ovisi. Tu ćemo govoriti o kunutu, jer je tu poslanik, taj ajet je došao povodom kunuta koga je činio poslanik, sa osnovne, protiv određenih ljudi, spominjući poimence. Pa je dobio blagi ukor, sallallahu alejhi ve sellem. Doćemo do toga, inša Allah, u suri Ali Imran, biznillah ta'ala u četvrtom tomu. Imamo i mišljenje da je to džuma. To je šesto mišljenje. Da je to šta? Džuma namaz. Kažu zato što je naređeno okupljanje ljudima i to je, kažu, to je blagdan muslimana, to je vid njihovog bajrama. I došlo je u hadisu da je poslanik, sal sam rekao, da je poželio da popali kuće ljudima. To je bilo samo, znači, radi osude, nije poslanik, sal pali kuća. Da nekoga tako kažnjava. Međutim, hoće kazati šta su ti ljudi radili, kaže, koji neće da dolaze na džumu namaz. Sjede u svojim kućama i neće da dolaze šta na džumu namaz. Da im kaže, popalim kuće. Imamo mišljenje da su to sabah i ikindija. To je sedmo mišljenje. Sabah i ikindija zajedno da predstavljaju šta? Srednji namaz. To je stav Ebu Bekra el Ebherija. I on dokazuje hadisom u kome kaže poslanik da se meleki dana i noći smjenjuju na sabahu i kindiji. Je li poznato hadisu? I da je poslanik rekao, kaže
vi ćete vidjeti vašeg gospodara na ahiretu kao što se vidi, kao što vidite mjesec koji je u štapu, 14. lunane noći, znači kao što se vidi pun mjesec. Kaže, pa ako možete da vas ne spriječi ništa da klanjate prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska, kaže, postupite tako. Misli na šta? Na sabah i kendiju. Prije zalaska sunca i prije njegovog izlaska. Potom je proučio وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Kaže, i obavljaj molitvu i slavi veličaj gospodara svoga prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska. Misleći na što? Da se može protumačiti da je to sabah i ikindija, tako. Prije izlaska sunca i prije njegovog šta? Zalaska. Prije njegovog zalaska. I prenosi Umar ibn Ruajbe radijallahu anhu kako bilježi Muslim u svome sahihu, len je liđi nara ahadun salla kable tulua i šemsi o kable gurubiha. Neće ući u ni jedan čovjek u džahennem koji klanja prije izlaska sunca, prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska. Misli na što? Na sabah i kindiju. Na sabah i kindiju. Tako. I kako došlo u hadisu, Ebu Musa al-Ešarija, men dehal el berdejni, men salla el berdejni dehal el džennet. Ko bude klanjao dva hladna namaza, ući u džennet. Misli se na sabah i na ikindiju. Jer se klanjaju početkom i krajem dana i tada, znači, je ovaj vrijeme za namaz lakše nego usred dana. Imao mišljenje da je to, da su to jacija i sabah. Da su to jacija i sama. Ja sam mislio da ćemo završiti ovaj danas ove. Mišljenja. Uglavnom, Ebu Darda kaže radijallahu ta'ala anhu, a bio je na smrtnoj posteli, kaže, slušajte i prenosite onima koji dolaze nakon vas. Ova dva, kaže, namaza, oni su jako bitni, kaže, da znate šta je u njima, dolazili bi, kaže, na te namaze, puzali bi na svojim koljenima i laktovima, na sabah i na jaciju. I da znaju munafici da je šta je u tim namazima, dolazili bi. To je bilo najteži namaz za njih. Ovaj kasno, ovaj mu rano. Nikad mu goditi, jel tako? I kako došlo u hadisu? Ko klanja jaciju namaz u džematu, ima šta? Nagradu? Pola noći. A ko klanja sabah? Cijelu noć. Mana. Naravno, ovdje je razilaženje među ulemom. Onaj ko klanja jaciju ima pola noći, noću u redu. Ali onaj ko klanja sabah, da li je on za to morao klanjati jaciju u džematu pa da bi imao cijelu noć? Ili mu je dovoljno da klanja samo sabah i da ima cijelu noć? Znači, pa se učenjaci različe. Ko klanja jaciju ima šta? Pola noći. A ko klanja sabah ima cijelu noć? Je li to odvojeno ili ima, ili je to povezano? Pa se, znači, učenjaci razišli, jel tako, u vezi s tim. Ispravno je da nagradu noćnog namaza cijelu noć ima onaj koji je klanjao jedan i drugi namaz. Zato što je došlo u hadisu, koga bilježi imam Ebu Davud i imam Ahmed, i Ahmed Šakir kaže da je vjerodostojan, da je poslanik, sam rekao, kaže, ko klanja jaciju u džematu kao da je klanjao pola noći. A ko klanja jaciju i sabah u džematu, kao da je klanjao cijelu noć. Pa je ova verzija hadisa pojasnila njoj prethodnu koja je šta? Nejasna. I sad znate zašto je rekao Ibn Ma'in, neće čovjek razumjeti hadis dok ga ne sakupi sa stotinu puteva. Zato što hadisi pojašnjavaju jedne druge. Verzije hadisa pojašnjavaju jedne druge. Kao što Kur'an, jedan njegov dio pojašnjava drugi, i kao što hadis pojašnjava i Kur'an. Pa je to zato cjelina koju, znači, ne treba šta? Ne treba razdvajati, nego je treba uzmati, znači, kao cjelinu. Dobro, imamo još jedno mišljenje. A to je da je to svi pet dnevni namaz. Da je to svi pet dnevni namaz.
pošto nam se bliži vrijeme ezana, ostavit ćemo to i naredno mišljenje, pa ćemo onda spomenuti nešto o prioritetnijem mišljenju šalotela u našem narednom. Allahu, Allahu.